Estonija je odlučila da se priključi operacija Spides pomorskih snaga Evropske unije koja se odvija u Crvenom moru i Jadenskom zalivu, a kako se navodi u saopštenju Ministarstva odbrane ove Baltičke države, estonska vojska poslaće jednog vojnika. Zbog krize u Crvenom moru, vlada Republike donela je odluku o učešću Estonije u vojnoj operaciji Evropske unije, a Spides koja se održava u Crvenom moru sa jednim vojnikom. Prema prvobitnom planu, operacija će trajati godinu dana, ali će se, ukoliko bude potrebe, produžiti. U saopštenju se ističe i da je operacija Evropske unije isključivo odbrambene prirode, pa samim tim ne podrazumeva dejstvo po kopnenim ciljevima. Ipak, Estonsko ministarstvo navodi i da se Spides provodi u koordinaciji sa čuvarom prosperiteta koju predvode Sjedinjene države. Iako do sada ni jedna od ove dve operacije nije dala željene rezultate, odnosno nije zaustavila napade Huta na brodove povezane sa Izraelom, Sjedinjenim državama i Velikom Britanijom, nema sumnje da će prisustvo jednog estonskog vojnika promeniti stanje na bolje.